svjetske milicije. Oba, dolazi Evropa, sad će da nas biju sile svjetske milicije. Oba, dolazi Evropa, sad će da nas biju sile svjetske milicije. Oba, dolazi Evropa, sad će da nas biju sile svjetske milicije. Volio bi posijati dulu marihuane, cugat neku brlju što je stigla iz Tijuane. Volio bi da je para više nego manje i da svaki dan za ručak mezim suši jedem janje. Volio bi da se Bosa plasira u Brazil, Šveđani da kod nas traže politički azil. Volio bi Ferrarija kupiti na rate, da u bašti osvane mi bušotina nafte. Volio bi da naš narod ima bolju karmu, McDonald's da poslužuje ćevape i sarmu. Volio bi da sa vlasti sjašu kriminalci, džaba kad će uzjahati briselski seljaci. Oba, dolazi Evropa, sad će da nas biju sile svjetske milicije. Oba, dolazi Evropa, sad će da nas biju sile svjetske milicije. Oba, dolazi Evropa, sad će da nas biju sile svjetske milicije. Oba, dolazi Evropa, sad će da nas biju sile svjetske milicije.
Govorite o tome da smo po nezaposlenosti prvi, da smo uvijek u vrhu tih nekih ljestvica. Evo danas se pojavio podatak da je Bosna i Hercegovina 5. u svijetu po odlivu mozaka. Mozaka, dakle. Mozgova. Kažu da je Bosna samo država za rođaka i da smo na vrhu liste po odlivu mozaka. Opet Iran pravi nuklearne bombe, žvaka čisti zube ali zvaljuje plombe. Što je babi milo kojoj se isnilo, kažu na Jamajci ganđu prodaju na kilo. Nemoj vode vruć, kod nas toplu ubija, igrali smo dobro ali zajebo nas sudija. Da je alkohol zdraviji od trave, kažu ako nemaš stav, odmah ti ga stave. Da su plavke grublje nego trke i brinete i da okus bude bolji s kašikom vegete. Neće nikad prestat glave da nam pune, sve dok je ovaca neće falit vune. Spale su nam gaće, zagrizi smo udice, glave nam u pjesku, nezaštićene guzice. Kažu da je smak svijeta relativno blizu i da su nas banke uvukle u krizu. Ne tjeraju na izbore svake 2 godine, a ja glasom za kafanu i marihuanu. Od Vatikana do Irana, kao da smo juče pali s grana. Od Vatikana do Irana,